Algo. Počasni pozdrav! Da li je? Pum! Thank you.
Uvaženi predsedavajući Zvizdiću, dame i gospodo, želim na samom početku da iskažem posebno zadovoljstvo ovom posjetom predsedavajućeg Zvizdića i njegovih ministara. Ovo cijenim veoma važnim trenutkom za Crnu Goru i Bosnu i Hercegovinu i za razvoj dobrih bilateralnih odnosa između dvije države. Ova posjeta nije samo prilika da potvrdimo tako dobre odnose, već ona ima i za cilj da nas sve zajedno podstakne, da te odnose unapređujemo i u budućnosti i da ukupnim angažovanom dvije vlade doprinosimo većem kvalitetu tih odnosa, kvalitetnijoj valorizaciji naših razvojnih mogućnosti i naravno ukupno boljem razumijevanju. Imali smo, kao što je već rečeno, konstruktivne razgovore i ti razgovori nisu bili samo na nivou predsjednika vlade i predsjedavajuće vijeća ministara, nego i na međuresorskom nivou vidite da s jedne i s druge strane gotovo imamo cijeli sastav vlade, odnosno cijeli sastav vijeća ministara. Želim također da vas obavijestim da je ovo bila dobra prilika da razgovaramo o svim onim pitanjima koja su važna u odnosima između dvije države, ali također i o svim onim pitanjima koja su važna za region Zapadnog Balkana, jer ne možemo, da kažemo, našu budućnost i našu perspektivu izdvojiti iz tog regionalnog, odnosno balkanskog koncepta. Jednoglasna je saglasnost ili razumijevanje da nam je na Balkanu u ovom trenutku neophodan mir, neophodna stabilnost, kao ključni uslov sveukupnog razvoja i naših država i regiona u cjelini. Sa žaljenjem smo konstatovali da u poslednje vrijeme čujemo i drugačije tonove, one tonove koji mogu ugroziti ono što smo osvojili do sada, taj najveći kapital, stabilnost i mir, i da je obaveza nas koji se bavimo javnom politikom, da svakoga dana i na svakom mjestu pokušavamo da naše razlike dovedemo na onaj nivo koji neće ograničavati naš razvoj i naše odnose, da naše razlike ne skrivamo, da o njima razgovaramo i da pronalazimo najbolja rešenja, ali da te razlike ne budu razlog za konflikt i taj konflikt, kako taj konflikt ne bi prerastao u ono što niko ne želi na Balkanu. U tom smislu smo konstatovali da je evropska perspektiva i Crne Gore i Bosne i Hercegovine ključna za budućnost naših država i za kvalitet života naših građana. Crna Gora je, kao što znate, na tom putu daleko odmakla. Bosna i Hercegovina je stvorila uslove da već možda ili sasvim sigurno u ovoj godini dobije status kandidata i otpočne pregovore o članstvu, moguće i otvori ovaj neko poglavlje, i Crna Gora Bosni i Hercegovini u tom smislu želi svako dobro i svaki uspjeh, i potpisivanje ovog sporazuma danas između dvojice ministara je jasan signal da ćemo i na ovom važnom strateškom projektu dvije države, a rekao bih i cijeli region, zajedno raditi. Evropska perspektiva dvije države nije važna samo za nas, mislim da je to važno za region i da ona ne donosi samo mogućnosti za kvalitetni razvoj. Evropska perspektiva ili jasna politika Evropske unije o proširenju Evropske unije je u stvari najbolji odgovor na krizne situacije koje imamo u regionu. Također smo veoma zadovoljni i konstatovali punu saglasnost i oko namjera i ciljeva državne politike Bosne i Hercegovine u smislu NATO integracije i opočinjanja tog procesa kroz MAP. Ono što naravno i bez čega ne možemo jeste kvalitet života u Bosni i Hercegovini i Crnoj Gori. Svaka odgovorna politika u kontekstu strateških ciljeva i vizija razvoja mora da vodi računa o kvalitetu života svakog pojedinca u državi koju predstavljaju. Mi smo zaista procijenili da i Bosna i Hercegovina i Crna Gora imaju, da kažem, ozbiljne unutrašnje resurse i potencijale da naše ekonomije budu na većem nivou nego što su to danas i da
naše razvojne politike mogu imati takav zamah i takvu dinamiku da će stvoriti više prilika za nova zapošljavanja i kvalitetni život. Kao uslov za to konstatovali smo da je neophodno da radimo na unapređenju i razvoju infrastrukture. Neprihvatljivo je da Crna Gora i Bosna i Hercegovina su na ovakav način infrastrukturno povezani. A konstatovali smo da robna razmjena i svake godine u godinu značajno raste, da je svake godine sve više turista iz Bosne i Hercegovine u Crnu Goru, a nijesmo im obezbijedili uslove da na komforan način razvijaju svoj poslovni potencijal, a da građani uživaju u benefitima jedne i druge države. Zbog toga je pitanje razvoja infrastrukture i unapređenja infrastrukture ključno pitanje ukupnog razvoja dvije države i ne samo da ćemo bilateralno raditi na tim prioritetima, nego ćemo u okviru regionalnih inicijativa, prije svega kroz zapadno-berlinski proces, kandidovati važne projekte i raditi na kvalitetnijem infrastrukturnom povezivanju koje će doprinijeti rastu naše ekonomije, ali i, da kažemo, kvalitetu i konfornijem kvalitetu života naših građana. U tom smislu smo takođe govorili i o pitanjima zajedničkim aktivnostima na pitanju Jadransko-Jonskog autoputa i naravno Jadransko-Jonskog gasovoda kao ključnih infrastrukturnih projekata koji su važni za budućnost naše dvije države i unapređenje putne infrastrukture koja ide od Crne Gore prema Trebinju i prema Bileći i naravno preko Plužina dalje prema Sarajevu. To su, da kažemo, veoma krupni izazovi kada je u pitanju naša infrastruktura i zajedno ćemo raditi na njima. Turizam, energetika, poljoprivreda su takođe, da kažemo, oblasti u kojima imamo velike mogućnosti, a naravno i radit ćemo na potpisivanju niza bilateralnih ugovora koji će nam omogućiti efikasniju implementaciju ovih naših strateških razvojnih, ali i političkih opredeljenja. Još jednom zahvaljujem se na posjeti, još se jednom zahvaljujem na kvalitetu naših razgovora i očekujem da, kao što sam rekao na početku, ovo bude dodatni impuls i stimulans na unapređenju naših odnosa i naravno valorizaciji ukupnih naših potencijala. Predsjedniče, hvala. Gospodine Zvizdiću, izvolite. Hvala. Poštovani premijeru, uvaženi ministri, poštovani predstavnici medija i dragi gosti, ja želim moje ime i ime Vijeća ministara Bosne i Hercegovine još jednom da se zahvalim uvaženom premijeru i svim ministrima na vrlo srdačnom dočeku, dobroj organizaciji ove posjete koja još jednom i pokazuje i dokazuje razinu izvanrednog kvaliteta odnosa između Bosne i Hercegovine i Crne Gore i naravno pokazuje da bez obzira na tešku prošlost koju ima kompletan Balkan, da smo uspjeli prevladati sve probleme i kreirati i definirati našu budućnost, naše odnose na dobrobit građana i jedne i druge države, odnose koji zasigurno mogu biti dobar primjer za kompletan region. Cilj ove posjete upravo i jeste dalji razvoj regionalne saradnje, ali ovaj put kroz direktnu komunikaciju i dijalog koje smatramo ključnim i osnovnim instrumentima za rješavanje svih otvorenih pitanja ili za definiranje projekata koji će značiti dalji ekonomski razvoj naše dvije države ukupnog regiona i u stvari kreiranje dalje evropske i ekonomske perspektive i Bosne i Hercegovine i Crne Gore. Dakle, dijalog, a ne nikako slanje poruka smatramo baznim instrumentom i modelom na kojem treba graditi buduće odnose među zemljama Zapadnog Balkana. Ono što smo zajednički konstatirali jeste da sve zemlje Zapadnog Balkana u stvari imaju nekoliko važnih zadataka koji nas čekaju u budućnosti. Prvi je pronalazak najmanjeg zajedničkog sadržioca ili najvažnijih zajedničkih interesa unutar zemalja Zapadnog Balkana. Posle toga je realna valorizacija naših ekonomskih potencijala koje treba da stavimo u funkciju ne samo razvoja svake od naših država, nego razvoja ukupnog regiona,
Dakle, kreiranje regiona kao ambijenta koji može biti atraktivan na globalnom i regionalnom nivou za brojne investitore i svakako dalje nastaviti sa projektima saradnje i pomirenja koji neće biti vezane samo za političke i ekonomske, nego svakako i za čitav spektar društvenih odnosa. Kada govorimo o prvom i najvažnijem zadatku, a to su euroatlantske integracije, moram reći da je najvažniji vanjsko-politički cilj Bosne i Hercegovine članstvo u Evropskoj uniji i da to u stvari predstavlja ključni i najmanji zajednički sadržalac interesa svih zemalja u regionu Zapadnog Balkana. U tom smislu Bosna i Hercegovina je značajno dinamizirala aktivnosti na putu evropskih integracija i svakako očekujemo, a to smo već i ranije imali priliku da ostvarimo unutar saradnje između Bosne i Hercegovine i Crne Gore i dalji razvoj i saradnju na prenosu znanja i iskustava iz onih faza sa evropske agende koje je Crna Gora već prošla, koje čekaju u narednih par godina Bosnu i Hercegovinu. Mi na ovim prostorima članstvo u Evropskoj uniji i naravno članstvo u NATO paktu, evo Crna Gora se nalazi pred vratima punopravnog članstva i zbog toga smo zaista svi u Bosni i Hercegovini vrlo sretni, čestitamo i podržavamo taj put Crne Gore. Mi u Bosni i Hercegovini u ovom trenutku nemamo puni konsenzus za članstvo, ali imamo konsenzus za naredni korak ka NATO paktu, to je aktivacija MAP-a. Dakle, članstvo Evropskoj uniji i NATO paktu za nas prije svega znači mir i stabilnost, a mir i stabilnost su osnovni i bazni preduvjeti za ekonomski, društveni i politički razvoj kompletnog regiona. I to je ono u stvari na čemu ćemo bazirati našu dalju saradnju. Dakle, to je definiranje regionalnih projekata koji će valorizirati ne samo ekonomske potencijale i ljudske potencijale svake od zemalja Zapadnog Balkana, nego ono što zajednički kao Zapadni Balkan možemo ponuditi Evropi i svim drugim investitorima i na takav način postati atraktivno područje za nova ulaganja. Zbog toga smo i kao jedno od osnovnih prepreka daljoj, ubrzanijoj i sadržajnijoj ekonomskoj saradnji između naše dvije države detektovali veoma lošu infrastrukturu ili veoma lošu putnu komunikaciju koja postoji između Bosne i Hercegovine i Crne Gore i to će biti fokus naših dalje interesa, to će biti fokus našeg zajedničkog rada i predstavljanja regionalnih projekata, cestovnog povezivanja Sarajeva i Podgorice i željezničkog povezivanja na pravcu trase od Čapljine preko Trebinja do Nikšića, pa i dalje ćemo se povezati sa drugim zemljama kao što je recimo Albanija. Govorili smo naravno i velikom broju veoma drugih važnih projekata za naše dvije države, kao što je Jadransko-Jonski autoput, Jadransko-Jonski gasovod, o brojnim memorandumima i sporazumima koji će trenutni obim naše vanjsko-trgovinske razmjene, koji je na razini nekih 160 miliona eura, značajno povećati u narednim godinama. Za to postoji spremnost, za to postoji volja, za to postoje vrlo ozbiljni kapaciteti, ali prije svega spremnost i uvaženog premijera i resornih ministara da u sklopu svojih sektora osmisle projekte, memorandume, protokole, modele koji će olakšati trgovinu i koji će ubrzati ekonomsku razmjenu između naše dvije države. Naravno, ispred Bosne i Hercegovine stoji otvoreni poziv uvaženom premijeru Markoviću i njegovim članovima njegovog kabineta za posjetu Bosni i Hercegovini. Mi smo razgovarali da u nekom narednom periodu, obzirom da će veliki broj memoranduma i protokola u naredna 2-3 mjeseca biti spreman, održimo i jednu zajedničku sjednicu dvije vlade u Bosni i Hercegovini na kojoj bi bili potpisani takvi memorandumi ili zatvorena određena pitanja kada govorimo o ekonomskoj saradnji, ali isto tako i definirati naš zajednički nastup prema Evropskoj uniji, zatražiti od budućih investitora i kreditora različite modele finansiranja kako bi realizirali najvažnije infrastrukturne projekte bitne za Crnu Goru i Bosnu i Hercegovinu i čitav Balkan, ma kako nam ti projekti u ovom trenutku izgledali kompleksni i ma kako nam izgledalo da je potrebno jako puno vremena da oni budu implementirani. Mi nećemo odustati od realizacije Jadransko-Jonskog autoputa, nećemo odustati od realizacije Jadransko-Jonskog gasovoda i nećemo odustati od
realizacije infrastrukturnog povezivanja u smislu cestovnog i željezničkog, pa i avijanskog prevoza između Bosne i Hercegovine i Crne Gore kao dvije prijateljske zemlje. Organizirat ćemo naravno i ekonomske forume i biznis forume na kojima ćemo razgovarati o tim temama. Zajednički je održan, nažalost, davno, 2013. godine i odlučili smo da sada omogućimo frekventnije susrete naših privrednika, jer smo sasvim sigurni da jednim drugima možemo ponuditi brojne, vrlo kvalitetne proizvode i usluge, odnosno imati vrlo kvalitetnu saradnju između naše dvije države. Prije svega ova posjeta treba da pošalje jedan dobar signal kompletnom regionu, da smo unutar regiona Zapadnog Balkana spremni i sposobni da kroz direktnu komunikaciju i dijalog rješavamo sva otvorena pitanja, da smo spremni, sposobni i voljni da kreiramo zajedničke projekte, da imamo zajedničke nastupe prema trećim tržištima, da uvezujemo Zapadni Balkan kao jedno jedinstveno tržište od 20 miliona ljudi koje može biti atraktivno brojnim investitorima iz regiona i iz čitavog svijeta i da mijenjamo sliku koja je dugo vremena iz ovog regiona išla ka Evropskoj uniji i ka kompletnom svijetu, a to novo lice Zapadnog Balkana će biti lice saradnje, lice dijaloga, lice zajedničkih projekata, lice regionalnog povezivanja i lice zaista kreiranja onoga što jeste tradicija ovih prostora, to su dobrosusjedski odnosi. Evo još jednom hvala na srdačnom dočeku i lijep pozdrav ispred Vijeća ministara i kompletne Bosne i Hercegovine. Gospodine Zviziću, vi ste rekli da Bosna i Hercegovina je cilj, dakle, stoje od atlantske integracije, ali problemi unutrašnje koji stoje u Bosni i Hercegovini iz dana u dan se pojavljuju, koliko to može biti problem u tim željama i aspiracijama. I za gospodina Markovića, od jučer smo u Podgorici, čuli smo priču o građanskom ratu iz opozicije, dolaze, koliko se vi bojite nemira i tih problema u Crnoj Gori? Ja moram ponoviti zaista da je početkom 2015. godine, kao što znate, od strane članova predsjedništva Bosne i Hercegovine, a onda posle predsjednika svih parlamentarnih političkih partija potpisana je jedna zajednička izjava koja govori o jasnoj, nedvosmislenoj opredjeljenosti za evropske integracije Bosne i Hercegovine i spremnosti da se vrlo konzistentno, dakle permanentno radi na realizaciji svih aktivnosti koje su vezane za evropski put Bosne i Hercegovine. Paralelno s tim imamo i potpuni konsenzus za narednu fazu ka članstvu u NATO paktu, a to je aktivacija mapa. Zaista svi, ja mogu govoriti u ime Vijeća ministara, koji jeste glavni generator evropskih integracija Bosne i Hercegovine, vrlo konzistentno radimo, kredibilno realiziramo naše obaveze i u ovome trenutku je stav Evropske unije, svih meritornih dužnosnika institucije spred Evropske unije prema Bosni i Hercegovini potpuno promijenjen u odnosu na raniji period i na Bosnu i Hercegovini se gleda kao na državu koja kredibilno realizira svoje aktivnosti. Oni pojedinci ili političke snage u Bosni i Hercegovini koji pokušavaju izazivati stalne napetosti, tenzije ili čak stvarati blokade na tom putu, imali smo priliku vidjeti da su vodeće države svijeta koje su naklonjene, dakle jedinstvenoj i evropskoj perspektivi Bosne i Hercegovine, već reagovale, uvedene su određene sankcije i čini mi se da je to prava poruka svima u Bosni i Hercegovini da zaista neće proći ili neće biti prihvaćeno kreiranje bilo kakvih dodatnih tenzija ili osporavanje evropskog puta Bosne i Hercegovine. Ponavljam, evropski put za Bosnu i Hercegovinu, a složili smo se ja i uvaženi premijer u tome svakako i za Crnu Goru i Balkan, nije samo pitanje novih fondova i novih investicija. Prije svega to je pitanje mira, stabilnosti i sigurnosti Zapadnog Balkana. I sami vidite da imamo puno izjava o problemima na Zapadnom Balkanu, o mogućem rastu vrlo ozbiljnih tenzija, dakle mir i stabilnost stavljamo u fokus našeg interesa, to je nešto što je najvažnije i to je ono što će nam obezbijediti i evropsku i kvalitetnu perspektivu i prosperitet za sve naše građane. Crnogorski put u NATO nije samo pitanje, odnosno integracije u NATO nije samo pitanje sigurnosti. Crna Gora se opredijelila za taj kurs zbog toga što želi da
uhvati one demokratske i civilizacijske vrijednosti koje danas posjeduje demokratski svijet. Očigledno na Zapadnom Balkanu nam fali tih vrijednosti. I to za neke postaje problem. Crna Gora je samo na par mjeseci do NATO-a. To je crnogorsko za, a ne crnogorsko protiv bilo koga. Nažalost, oni koji su protiv takvog opredeljenja Crne Gore gube strpljenje i pokazuju nervozu. Za njih ne važe ni red, ni zakoni, za njih se ne važe ni institucije, ni pravila u institucijama, ali želim da vam kažem da takve poruke koje ste imali prilike da čujete juče, a vjerujem i danas, su neodgovorne poruke, ali poruke koje ne mogu ugroziti ono što je najveća crnogorska vrijednost kroz istoriju, a to je stabilnost, građanski, multikonfesionalni i multivjerski sklad. Ko god pokuša da udari na te crnogorske vrijednosti, imaće naspram sebe državu sa jasnim instrumentima i demokratskim principima. Dakle, najradije bih da takvih riječi u Crnoj Gori nema, ali nažalost dočekali smo da ih čujemo opet. Ali će to biti samo riječ. Crnoj Gori je potreban mir i stabilnost, regionu je potrebna mir i stabilnost, a neodgovorni političari, ako nijesu sposobni ili nijesu spremni da prihvate ono što su demokratski procesi, makar treba da se čuvaju takvih riječi. Hvala, televizija Vijesti, koleginica Milićević, izvolite. Prvo da vas ispravim, da uopšte nije bilo nikakvo hapšenje, da je tužilaštvo u postupku utvrđivanja činjenica i dokaza u istražnom postupku ima potrebu da tužilaštvu budu dostupni gospodin Bandić i gospodin Knežević. To su principi zakonitosti i vladavine prava. Oni ne mogu preskočiti ni jednog građanina i ni jednog političara. Dakle, zahtjev tužilaštva nije sudska odluka. Ono što radi tužilaštvo treba da dobije svoj epilog na sudu. Sud je mjesto na kojem se iznose dokazi i potvrđuje odbrana, odnosno tužilaštvo svoju optužnicu. Svako ko je demokratski vaspitan i svako ko se bavi javnom politikom ima obavezu da poštuje ta pravila vladavine prava i ustavnog poretka. Nećete valjda reći da samo zbog toga što sam opozicioni političar mogu da radim šta god hoću i da se ponašam kako god hoću i da ignorišem i ponižavam institucije koje čuvaju državu i njen pravni i politički poredak. Dakle, ovo je pravilo koje važi za sve, jednako u Crnoj Gori kao i u Sjedinjenim Američkim Državama. Zamislite kada bi sutra neka druga partija nezadovoljna rezultatima izbora pokrenula ovakve vrste akcije, kompromitacije države i ugrožavanja političkog sistema i proglasila sebe nedostupnim za pravni poredak. Kako bi se mogli neki drugi mogli ponašati kada smo imali ta hapšenja najviših zvaničnika Demokratske partije socijalista? Kada su hapšeni najveći funkcioneri, predsjednici opština, da li iko izlazio na proteste? Da li iko proglašavao tužilaštvo i pravosuđe nedoraslim i nezrelim? Ne. Zbog toga prije i svega pozivam one na koje se ovo odnosi da svojom političkom odgovornošću, svojom građanskom zrelošću doprinose principima vladavine prava i boljitku svoje države. Sud je mjesto gdje se potvrđuje ko je u pravu. Oni koji podgrijavaju ovakav scenarij u Crnoj Gori, bilo da su iz Crne Gore ili van Crne Gore, neka sklone ruke od Crne Gore. To je moja poruka. Znate, to je nastavak političke destrukcije. Ja neću na izbore dok ih ne dobijem. Znači, to je kompromitacija političkog sistema. Ja žalim zbog takve odluke. To nije dobro za Crnu Goru.
Ali mi ne možemo uticati na političke odluke opozicije. Institucije su mjesta i izbori su prilika kada treba da potvrdite svoju snagu, svoj uticaj, svoju politiku i svoj program. Bojkot vas neće dovesti na vlast. Ali taj bojkot također ugrožava kredibilitet zemlje i njenu demokratiju. Mi ćemo se suočiti sa tim kao demokratsko društvo, demokratskim sredstvima, naravno. Ali to je izbor njihovi i vidjet ćemo šta će biti rezultat jednog takvog izbora. Da li će zaista to biti korisno za njih ili će ih takva politička orijentacija baciti na margine političkog života u Crnoj Gori. Zahvaljujem kolege iz federalne televizije, gospodin Gabela. Ali sve da budem predsjedavajući, jer ja sam odgovorio na pitanje koje sam htio postaviti, ali evo, konstatovali ste kako se Crna Gora i Bosna i Hercegovina nemaju otvorenih pitanja, jer pretpostavljam posicirali ste se nekonstitutivne. Gospodine Zvizić, vi ste prije dolaske izjavili kako je nemotna trgovinska razmjena negdje oko 330 miliona prosječno na nivou i vi smatrate da ona može biti negdje između 450 i 500 miliona. Koji su to konkretni koraci koje bi vijeće ministara, odnosno vlada Crne Gore, trebali poduzeti da se taj nivo da postoji kvalitetna putna komunikacija između Bosne i Hercegovine i Crne Gore, taj obim vanjsko-trgovinske razmjene bi već sada bio između 450 i 500 miliona konvertibilnih maraka, pa možda i više, obzirom na kompatibilnost naše privrede, obzirom na kompatibilnost naše industrije i obzirom na jednu vrstu tradicije naslanjenosti u korištenju proizvoda koje Bosna i Hercegovina može ponuditi Crnoj Gori i Crna Gora Bosni i Hercegovini. Veliki broj industrija u Bosni i Hercegovini ima veoma značajan rast, pogotovo industrija namještaja, namjenska industrija, metalna industrija, poljoprivredna i prehrambena industrija, turizam kao jedna od najvažnijih mogućnosti ili najvažnijih sektora moguće saradnje, tako da se mi moramo fokusirati na dvije stvari, to je zaista poboljšanje putne komunikacije između Bosne i Hercegovine i Crne Gore, zbog toga smo i govorili o jednoj ozbiljnoj rekonstrukciji dijelova puta ili dijelova komunikacije Sarajevo, Foča, Šćepan Polje, Podgorica i svakako projektu koji ćemo prezentirati evropskim partnerima kao zajednički regionalni projekat, a to je željeznička pruga od Čapine preko Trebinja do Nikšića i dalje. Ako ostvarimo te projekte, nadamo se da ćemo u nekom doglednom vremenu to uraditi, onda smo potpuno sigurni obzirom na kvalitet proizvoda, dobru saradnju naših privrednika, da će ta saradnja doći do te razine u narednih nekoliko godina. Dovoljno je samo da povećavamo obim vanjsko-trgovinske razmjene 10 do 15% na godišnjem nivou i vrlo brzo ćemo mi doći do te razine od 450 do 500 miliona obima trgovinske razmjene između Bosne i Hercegovine i Crne Gore. Ono što ćemo u ovom trenutku raditi jeste da ćemo potpisati i definirati protokole o olakšanoj trgovini unutar CEFTA kojoj mi pripadamo, ukloniti sve eventualne carinske barijere i samim tim dati dodatni stimulans našim privrednicima. Dakle, saradnja ide uzlaznom linijom, ja sam siguran da ćemo u narednih nekoliko godina već govoriti o vrlo respektabilnom trgovinskoj saradnji i vanjsko-trgovinskom obimu između naša dvije države. Zahvaljujem i evo još jedno posljednje pitanje za ovu priliku, televizije Crna Gora, izvolite. Naravno, resorni ministri su razgovarali i o saradnji oblasti energetskog sektora. Moram reći da Bosna i Hercegovina, Crna Gora i kompletan Balkan ima vrlo ozbiljne kapacitete u toj oblasti. Recimo, po hidropotencijalu Bosna i Hercegovina se nalazi na 8. mjestu u Evropi, tako da naši hidropotencijali zaista imaju nizak stepen iskoristivosti i mi želimo to da unaprijedimo. Jasno, moramo poštovati smjernice, standarde i pravila energetske zajednice, čiji smo članovi 3. i 4. energetskog paketa koji podrazumijeva osvajanje određenih strategija i
projekata kako bi uopće imali pristup povlačenju fondova. Jedan bitan projekat je 400-kilovotni dalekovod koji će povezati Srbiju, Bosnu i Hercegovinu i Crnu Goru. On je već kandidiran i mislim da će biti prihvaćen, da ćemo moći dobiti određena sredstva, ali proširili smo te razgovore i u smislu korištenja i Pilećkog jezera, Trebišnjice, dakle uopće vodnih potencijala i upravljanja vodnim potencijalima između Bosne i Hercegovine i Crne Gore. Tu vidimo zaista velike kapacitete, vidimo velike potencijale i vrlo aktivno ćemo nastaviti raditi na definiranju tog sektora i kreiranju projekata iz oblasti energetskog sektora. Samo kratko, kolega Zvizić je gotovo sve rekao, ali iz onoga što smo na plenarnom sastanku čuli od naših ministara ekonomije, mogao bih reći da su pred nama izgledne i dobre mogućnosti. Energetski sektor i za jednu i za drugu državu je jedan od ključnih razvojnih potencijala i naravno da postoje zajednički interes. Tako da ćemo u periodu koji slijedi sigurno tom pitanju posvetiti dužnu pažnju, a već na različitim nivoima i u posebnim prilikama će praktično danas naši ministri razgovarati na ovu temu. Dakle, kao što je rekao predsjedavajući Zvizdić, mi ćemo brzo pripremiti ovaj ugovor o upravljanju vodama, koji će nam biti dobra, da kažemo dobra ili ključna osnova kako da i ovaj resurs iskoristimo radi jačanja naše ekonomije i na taj način doprinosili ukupnom razvoju. Dakle, ne samo kad je u pitanju energetika, nego rekao sam i drugi sektori, ali energetika posebno, naše mogućnosti su zaista velike i samo u zavisnosti od toga koliko ćemo zajedno i fokusirano raditi na tim mogućnostima, zavisit će kojom brzinom ćemo valorizovati taj potencijal i doprinositi društvenom rastu.